Planirano je da radovi na izgradnji pogona Biomas Pelet Plant za proizvodnju agropeleta budu gotovi u septembru mesecu ove godine. Predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić istakao je kako je otvaranje ove fabrike samo početak sličnih projekata na području pokrajine. Češki partneri su opredelili da na ovom području izgrade fabriku peleta koja je najveća u ovom delu Evrope po svojim kapacitetima. Ova fabrika je izuzetno značajna ne samo zbog velikog broja radnih mesta koji će biti otvoreni, nego i zbog činjenice da će praktično cela poljoprivreda biti ovdje angažovana sekundarno, da će naši poljoprivrednici umjesto da spaljuju posle žetve ostatke, imati priliku da te ostatke prodaju i da zarade i da žive bolje. Milan Milić ispred kompanije Biomas Pellet Plant pojasnio je detalje projekta. Planirani kapacitet proizvodnje agropeleta jeste 100.000 tona godišnje. Ovdje što vidimo, početi su radovi na temeljima i na kompletnoj infrastrukturi koja će biti izgrađena ovdje u Doroslovu. Plan nam je da otkupljamo biomasu i da uposlimo radnike koji se nalaze najviše na teritoriji Doroslova i Somborske opštine kao i Odžačke opštine. U planu nam je da izgradimo još ovakvih kompleksa. Agropelet je ekološko gorivo dobijeno sušenjem, presovanjem i finim briketiranjem biljnih ostataka slame.